Nišli i Nišlike će u novogodišnjoj noći zabavljati poznati rock sastav sa prostora bivše Jugoslavije, Bijelo dugme. Alen Islamović, Mladen Vojčić Tifa i Goran Bregović učinit će novogodišnju noć posebnom uz dobro poznate hitove ovog rock sastava. Potrudili smo se da Niš zablista u novogodišnjoj noći. Očekujemo sjajnu atmosferu i provod, saopštavaju iz gradske kuće. Grad Niš predstavlja kapiju Balkana. Značajan je centar ovog dela regiona. U toku ove godine povećan je broj turista koji su boravili u Nišu i sa razlogom očekujemo da ih u toku novogodišnjih praznika bude više nego prošle godine. Cilj nam je da što veći broj turista dođe u Niš. Želimo da popunimo kapacitete naših hotela i restorana, da i na taj način doprinesemo budžetu. Zahvaljujemo Klubu privrednika Niša i njihovim prijateljima koji su pomogli da kako goste koje očekujemo, tako i oni naši sugrađani koji nisu u finansijskoj mogućnosti da negde otputuju ili novogodišnju noć provedu u nekom od niških restorana, imaju priliku da u novu godinu uđu uz spektakularan provod. Klub privrednika Niša i njihovi prijatelji doveli su renomirani bend sa prostora ex Jugoslavije. Bijelo dugme u Niš na ovaj način pokazali su društvenu odgovornost, ali i veliku humanost. Poštujući nameru grada da tradicionalni doček na trgu ove godine ima i humanu notu, Klub privrednika Niša i njihovi prijatelji izašli su nam u susret i obezbedili donaciju od 1.000.000 dinara za Nacionalno udruženje roditelja dece obolele od raka Nurdor za dogradnju i opremanje hemato-onkološkog odeljenja na dečijoj klinici u Nišu, koje je malo kapaciteta i u lošem stanju, na čemu im se ovom prilikom zahvaljujemo, piše u saopštenju na sajtu grada Niša.